Iz prekršajnog suda u Nišu kažu da su poslednja 24 časa izrekli šest novčanih kazni u rasponu od 50 do 100 hiljada dinara zbog kršenja zabrane kretanja u vreme policijskog časa. Sva lica su iz Niša. Od početka primene uredbe o ograničenju i zabrani kretanja u vreme policijskog časa u ovom sudu podneta su 42 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka zbog njenog kršenja. 39 lica je kažnjeno novčanim kaznama u rasponu od 25 do 100 hiljada dinara. Jedno lice oslobođeno odgovornosti za taj prekršaj, a jednom maloletnom licu izrečen je ukor. Prekršajni sud u Nišu u istom periodu izrekao je dve zatvorske kazne u trajanju od 20, odnosno 30 dana zbog nasilja u porodici.